Revizija se trenutno sprovodi za kategoriju ratnih vojnih invalida, dok boračka kategorija još uvijek nije pod lupom revizije. Ona koja se sprovodi ide svojim tokom. Inače, Savez boraca Federacije Bosne i Hercegovine podržava reviziju u okviru njenih zakonskih regulativa. Podaci pokazuju da iz rata izašlo oko 220.000 boraca, dok ih je sada 550.000. Razlika od 330.000 je impozantna, a u Savezu smatraju da je većina tih ljudi status borca ostvarila na neki drugi način. Sigurno je revizija neophodna za sve kategorije ovih boračkih populacija. Znači, revizija koja je u okviru zakona, koja je regularna i da pravi borci mogu dobiti status kakav zaslužuju. Sa revizijom se neki i ne slažu, ističe federalni ministar za pitanja boraca Zukan Helez. Među njima prvenstveno navodi pojedine medije i političke partije koje su, radi izbora, dijelile sredstva Međunarodnog monetarnog fonda i Svjetske banke. Smo negdje oko 7.000 već izveli iz prava i to je velika cifra obzirom na sve one zapreke koje nam mnogi prave. Za ovoliki broj boraca je teško izganjati povlastice, kaže Helda. Demobilisani borci za sada nemaju nikakvih isplata, dok to pravo trenutno ostvaruju samo porodice šehida i poginulih boraca. Kako ističu, njihova prava ukinuta su još 2010. godine. Kada je u pitanju zakon o povoljnijem penzionisanju, demobilisani borci istim nisu bili obuhvaćeni, no sada su uspjeli ostvariti i to pravo. Kako ističe Helda, od 1. januara 2014. godine pripadnici ove kategorije će ga početi i ostvarivati.